الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا Vojska Allahova za islam se borimo, dati život za slobodu nikog se ne bojimo. Mi smo vojska Allahova za islam se borimo, dati život za slobodu nikog se ne bojimo. Mi smo vojska Allahova za islam se borimo, dati život za slobodu nikog se ne bojimo. Borimo se sve do zadnjeg smrti se ne bojimo. Dati za šehadet poginuti ako treba živo dati za šehadet poginuti smrti se ne bojimo ako treba živo dati
dati za šehadet poginuti, ako treba živo dati za šehadet poginuti. Smrti se ne bojimo, kada krenemo u borbu telekurom se branimo. Svu tekvire mi učimo, od nje pomoć tražimo. Kada krenemo u borbu telekurom se branimo. Svu tekvire mi učimo, od nje pomoć tražimo. Mi smo vojska Allahova, za Islam se borimo. Dati život za slobodu, nikog se ne bojimo. Mi smo vojska Allahova, za Islam se borimo. Dati život za slobodu, nikog se ne bojimo. Borimo se sve do zadnjeg, smrti se ne bojimo. Ako treba živo dati za šehadet poginuti, ako treba živo dati za šehadet poginuti. Smrti se ne bojimo. Ako treba živo dati za šehadet poginuti, ako treba živo dati za šehadet poginuti. Smrti se ne bojimo. Poginuti čista srca bez grijeha jednoga, to je želja muđahida, vojnika Allahova. Poginuti čista srca bez grijeha jednoga, Allahova, za Islam se borimo. Dati život za slobodu, nikog se ne bojimo. Mi smo vojska Allahova, za Islam se borimo. Dati život za slobodu, nikog se ne bojimo. Borimo se sve do zadnjeg, smrti se ne bojimo. Ako treba živo dati za šehadet poginuti, ako treba živo dati za šehadet poginuti. Smrti se ne bojimo. Ako treba živo dati za šehadet poginuti, ako treba živo dati za šehadet poginuti. Smrti se ne bojimo. Volimo te Bosno, naša domovino jedina. Mi ćemo te odbraniti od dušmana tvojega. Volimo te Bosno, naša domovino jedina. Mi ćemo te odbraniti od dušmana tvojega. Mi svog Rabba volimo, od njeg snagu molimo. Mi svog Rabba volimo, od njeg snagu molimo. Krenimo na... الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على كل النبي بعده. وبعد نحن من هذا الله جل شأنه نسيب الله دائما نحن منه صلاة السلام نحن صلى الله عليه وسلم يقوم قصر قول الأصحاب يشتغل koji slijede nur Islama u svome dana. Amin, amin. Draga braćo, cijene majke i sestre, poštovana i vrijedna omladino, čast i zadovoljstvo da u ime domaćina ispred predsjednika džemata, džemata Nur, džematskog odbora i uopće svih džematlija izrazim dobrodošlicu našim postavljivima. Kažu da ih ima 150, jer su baš ono lijepo na nije kili. I pošto su islamu svako dobro djelo minimum računa 10 sevapa, onda smo 15 ili 17 ili 20, odnođimo sa 10 i dobijemo možda i 200. I ja tom prilikom izražavam dobrodošlicu i našem Safiru, magistru, profesoru Senadu Halikoviću, njegovi pratiocima iz džemata Džematskog odbora u Vatvilu. Također izražavam dobrodošlicu i našim drugim musafirima. Tu su musafiri iz Berna, naši musafiri iz džemata, košničkog džemata ovdje u Vucu od Njeme Vruke. Tu su braća Albanci, Kosovari, Spreševari,
tako dalje i tako dalje. Na kraju svima vam je draža toplu dobrodošlicu, da vas Allah Dželešanu nagradi, ajde vam sehne, dobro nam došli. Molim Allah Dželešanu da se u ovih nekoliko narednih minuta koristimo od našeg gosta i našim gostiju, slušajući ako voda inša Allah, lijep pazi na sjetat. Pa budu. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دراجة براتش وسيد السستر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الله إذا أخذ فريق الأسهم بشم الله جل شانه إن أبي صلى الله عليه وسلم من أبو قصاني كبير لك محمد صلى الله عليه وسلم أن يكون جزء في جزء مبورد ثم أن يكون أصحابه إن أنا كنت جسيد سلسولي هذا الله آمين آمين أنتو زيارة أو بشم ليكم دبرم جمعة إن شاء الله u Lucernu. Ovo je već, ja mislim, treći put zijare. I svaki put nešto kada je lijepo, ono sam bolje dočeka i to svaki put ispada kao na novo nešto. Ta novina. I molim Allaha Dželešanu da vas objemo nagradi, da vas učvrsti, da vam da snage da izdržite na njegovom putu. Prepreke su dunjalučke, pred insanom ogromne. Allah Dželešanu kad hoće on umanji, kad hoće otkloni, sve to zavisi do našeg nijeta. Kakvi smo mi, šta mi nanijetimo, to nam Allah Dželešanu i da ili dodije. U jednoj predaji, jednom eseru, koji se prenosi da su neki od islamskih učenjaka rekli Allah Dželešanu od svojih robova hoće samo dvije stvari. Od svakog insana, muškarce i žene, Allah hoće samo dvije stvari. Kada bi te neko pitao zašto ne praktikuješ islam, zašto ne poštuješ islamske propise, onda bi stao i zamislio se, rekao bi kako ima mnogo propisa. Pa bi nabrojio namaz, pa bi nabrojio obaveze, pa pet puta namaza, pa kod žena to ne može da mimo ide, da ne kažu, pa hijab, mangano, pa ima tu mnogo stvari koje i ono insan odmah uvali, odnosno šeta mu do dočara mnogo krupnim, teškim, i onda čovjek se nekako ono stati ohladi i kaže ja neću, nemam pravo ni da proba, ni da pokušam da praktikujem ili da izvršavam islamske propise. Vidite, u islamu, kako kaže ovaj islamski učenjak u islamu, ima samo dvije stvari kao Allah traži od nas. Nećemo govoriti o propisima, farsovima i o zabranama, one koji su harami, samo dvije stvari. Allah hoće svakog svoga roba samo dvije stvari. Kaže, prva stvar jeste en tu din rubi ni'amihi, da priznate njegove blagodati. Šta hoće od nas? Da priznamo Allahove blagodati prema nama. Kad sede insan, čovjek, često nabraja šta mu fali, šta mu smeta, šta mu nedostaje. Šta bi to želeo da ima? Dakle, često insan nabraja manjkavosti. Rijetko stane da nabroji blagodati. Šta sve ima? Rijetko stane da nabroji. Zašto kad nabrajaš blagodati, a priznaješ Allahove blagodati prema sebi. Onda si zahvalan, šakir. A suprotno šakir, zahvalno je kjafir, nezahvalan. Znači kjafir u suštini osnovi riječi znači onaj koji je nezahvalan. Koji ne bira Allahove blagodati. To je pravo značenje kjafira, nevjernika. Šta radi? Ne bira Allahove blagodati prema sebi. Ne mira. Dakle, mi islam onda ne shvatamo kao jednu potpunu ideologiju, nešto što je Allah Dželešanu poslao da program našeg života, da naš život uskladimo prema tome da bi nam bilo lakše i lepše. Da bi insan ispunio svoja prsa, da bi smirio svoju dušu, da bi bio zadovoljan i kada ga nešto na dunjalu pritisne, ono kad kaže fali mi to i to mi nedostaje i to mi smeta i to me boli, u takvoj sam situaciji da kaže alhamdulillah, na čemu na blagodati me samo. I možda sam, ne znam, na predavanju ovdje spominio onaj primjer koji je toliko fascinirajući da čovjek pomisli da je to opet neka legenda iz mišljotina, ali predaja koja se odnosi na Isa alejhi selam, Allahovog poslanika,
kada je prošao pored čovjeka koji je bio slijep, paralizovan, dakle nepokretan, nije mogao pomeriti ni ruku ni nogu, Allah ga iskušao sa nekim bolestima od kojeg mu je otpadalo tijelo, odnosno meso sa kostiju, i u takvom halu kaže: hvala ti gospodaru na svim blagodatima koje si mi dao i to što si mi dao prednost nad mnogim tvojim stvorenjima. Isa alejhi salam kao poslanik kojom je Allah dao velike mucize, da je ne prevedimo čuda, jer Allah Đelešanu je gospodar tih mucize i kada nam i djela, kaže brati si Isa alejhi salam, kaže Allah o tobe, šta ti je to Allah dao, na čemu ti zahvališ? Šta ti je to Allah dao što si mu zahvala? Zar nisi slijep, ne vidiš dunjaluka, ne vidiš ništa, živiš u mraku? Zar nisi paralizovan pa se ne možeš ni pokrenuti? Pa vidiš kakvu ti je bolest dao, pa tvoje, kaže, koža ti spada, dakle mjesto spada s tvog tijela, a ti kažeš hvala ti gospodaru za to što si mi dao i počastio me i uzdigao me na mnogim tvojim stvorenjima. A on kaže: Allahu poslaniče, Allahu poslaniče, zar mi nije Allah dao srce koje ga veruje? Dakle, srce koje ga je spoznalo, i zar mi nije dao jezik koji ga spominje? Zar ga nisam bolji od svih onih koji ga ne veruju? Zar ga nisam bolji, zar me Allah nije počastio da sam bolji od svih onih koji ga negiraju? I kaže Isa alejhi salam svoju mubarek ruku spustio na njega i zamolio Allaha dželešanuhu da ozdravi ovog čovjeka. A sam dao Allah Kur'ani Kerimu, Boži poslanik Muhammed s.a.v. u hadisima, da Isa liječio, da je liječio slijepe, gubave, dakle one koji su bili od onih bolesti koji se nisu mogli izliječiti tada bolesni, i onda kaže čak kada bi zamolio Allaha dželešanu, Allah bi proživio umrlo. Proživio bi Allah umrlo da progovori i da pokaže se mucize poslanika Isa alejhi selam. Kad Isa spusti ruku na njega i kaže uputi Allahu dželešanu dovu, Allahu daj mu zdravlje. Ozdravi ga. Zbog čega to Isa učinio? Da bi se družio sa tim robom. Da bi imao čovjeka tu imana, tu veličinu vjere, dakle, da bude uz Božje poslanika. Zahvala. I to je što. Prva stvar koju Allah hoće od nas. Prva stvar koju hoće od nas, da smo mu zahvali. Namaz nije molitva. Vidite, namaz, kad kaže, prevodi se često, kaže se molitva. Namaz je zahvala. Allah mu kaže. Namaz je zahvala. Molitva je kad nešto moliš, nešto tražiš. Što tražiš namaz? Da zahvališ Allahu Dželešanuhu. A normalno da koristiš dovu i namazu, i na sečdi, i poslije namaza, i zato su islamski učenjaci rekli, poput Mudžahida, rahmetullahi alejhi, kaže, Allahu najdraže djelo, jeste namaz, zato poslije namaza mnogo upućujte dove Allahu Dželešanuhu. Dakle, tako je molitva. A najdraže djelo kao vid zahvale. I kaže druga stvar koju Allah hoće sve ovo. Prva stvar jeste zahvalnost. Druga stvar jeste šta? Kaže da priznate vaše grijehe njemu i da zatražite oprost Allahu Dželešanuhu. Priznavanje njegove blagodati, prva stvar. I druga stvar, da priznate šta? Da priznate grijehe. Ali Allahu Dželešanuhu. Dakle, da znaš šta si počinio, učinio, kakve prijestupe, grijehe si napravio, da kažeš gospodar, oprosti mi. Es tako te lukvali, na iskreno. To je jak firme, pardon. To su dvije stvari, Allah će dobro. Nije moć, samo dvije stvari. Da insan iskreno stane i da kaže gospodaru hvala ti na svim blagodatima, ja te blagodati nisam su. Ti si iz tvoje milosti, neograničene, apsolutne tvoje vlasti koju imaš mene dao te blagodati. Tebi zavala. I onda kaže i gospodar one moje grijehe koje ti ja učinio. I to je to plaćalo sam. Zato Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže u jednom hadisu: ko prouči istighfar, a nazvao ga je sejdut istighfara, nazvao je taj istighfar da je počeo ili prva istighfara, kaže ko kaže izuta ili nadeće Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma istata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu aqulu laka bi ni'matika la aqulu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko prouči ovaj istighfar izutra i naveče i preseli tog dana, ali iskreno verujući ono što kaže, dakle ako ti je srce smireno u tome i kazalo je ono što je jezik,
I ono je priznalo i potvrdilo ono što je jezik izgovorio, kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ako umre tog dana, ući u dženet, ako umre te noći, ući u dženet. Je li teško ući u dženet? Nije. A šta znači taj istikvar? Istikvar upravo znači ove dvije stvari koje smo spomenuli. Kad čovjek stane i kaže Allahumma anta rabbi, gospodaru ti si moj gospodar, Allahu ti si moj gospodar, nema drugog gospodara sam Allahu rešao. Halakteni wa ana abdu, stvorio si me i ja sam tvoj rob. Stvorio si me i ja sam tvoj rob. Wa ana ala ahdike wa ahdike nasada. I ja sam na tebi dato i riječi i obećanju koliko ja mogu. Koja riječ je obećanje? Onda se zapitaš kada si dao riječ Allahu Đelešanu, Allah kaže kada je stvorio duše prije nego što ih je dao na dunjaluku da se rađaju redom kako Allah to odredio, Allah je izveo sve duše sinova Ademovi pa ih pitao elestu bi rabbi, zar nisam ja vaš gospodar? Pa šta su rekli duše? Pa gleda, jesi gospodaru, prihvatamo te, priznajemo te, a onda dolazimo na dunjalu pa neko potvrdi, a neko negira. Dakle, neka duša negira i slaže na ono što je potvrdila. I onda vjernik kaže, šta kaže? Kaže, gospodaru, i ja sam na tebi dato i riječi koju sam ti dao, tad u ezeru, prije nego što si stvorio zemlju, prije nego što si stvorio ljude na zemlji, ono što je duša potvrdila, ja stojim iza toga. Ja stojim iza tog obećanja. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. El muslimuna našu ludi. Muslimani su kakvi prema njihovom ugovoru? Ako se dogovorimo, ako potpišemo, ne smije jedni to iznevjeriti. A kamo li da iznevjeriš obećanje ili emanet ili ugovor koji si dao Allahu dželešanu? Ona nam ti je vladi kema sada, e udubi ke min šarri masana. E, dolazi ovaj drugi deo. Kaže, tražim kod tebe zaštitu od zla koje sam počinio. Od zla. Ono što sam javno učinio, što mi ljudi znaju i ono što mi ne znaju, ono što niko ne zna osim tebe, gospodaru. Čak neke grijehe nekad učinimo, ne znamo i mi sami. Dakle, nismo ih registrovali. Zbog slabosti imana ili zbog mnoštva grijeha, čovjek izgubi snagu da prepozna šta učinio što ne valja. Nekad pogriješiš okom, rukom, a kamo li jezikom. I čovjek kaže, gospodaru, ja priznajem svoje grijehe. Priznajem tvoje blagodati prema meni i priznajem svoje grijehe prema tebi. Pa filni, pa mi oprosti, fejna mu lagu u rube i lan, zato što niko ne prašta grijehe osim tebe, gospodar. Kaže Boži poslanik, onaj istikfar prouči, ne moraš na arapskom, na našem ne zapišeš i ustaneš i zaista potvrdiš, ugovor prema Allahu Dželešanu, priznaješ da si mu rob i priznaješ ga za gospodara, a on u istinu to jeste, makar ga mi ne kivaš. Makar svi ljudi bili na dunjaluku nevernici, makar svi ljudi obožavali kipove, kamenje, ovo ili ono, ljude, pare, bilo šta, Allah je gospodar, a onda će ih pozvat pred njim da mu daju džebab, to je odgovor za ono što su radili. I to su, braći i sestre, dvije stvari koje treba da ispoštujemo. Ako i ne ispoštujemo, šta smo radili? Onda smo izdali emane. A ako izdamo emane, šta se dešava? Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, u džehennemu ima jedna jama. Buna koji se zove Bi'rul Emanat. Buna za emanete, vidite, za oni koji su izgledali emanete. I njihov otkup ili čišćenje će biti uđenje. Kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Inne li teube li bade, zaista teuba, šta je teuba pokajanje, ova povratek Allah za dešava. Zaista teuba ima svoju kafiru. Kako je ta kafira? Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ma bejne misraiha, ono što je između dvije, ono što je između dva kanata, te kapije teube, ono koje je udaljen jedan kraj od drugoga, ma bejne el mešriki wal magrib, je udaljeno koliko između istoka i zapada. Koliko između istoka i zapada. Koliko ova zemaljska kugla. Dakle, u jednom momentu, kada bi svi ljudi i džini na dunjaluku rekli oprosti nam gospodaru, kajemo ti se te obavim bilo. Ne mora jedan po jedan, ne moraš zakazivati, ne moraš čekat. Kažeš, astagfirullahu atubu. Traži gospodaru te oprosta i kajemo se. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista teuba ima svoju kapiju između dva kanata teube, između dva kraja te kapije teube jeste udaljenost koliko udaljenost između istoka i zapada i ona se neće zatvoriti ni subotom, ni nedeljom, ni petkom,
i četvrtkom, srijedom, utorkom, ponedeljkom, niti izutra, niti naveče, kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ta kapija se neće zatvoriti dok se sunce ne rodi sa zapada, dok ne sami sudnji dan. Bog Allah čeka svoje dobro. Čeka i dok su na Dunjaluku, sve do sudnjega dana, do velikih predznaka, da čovjek kaže, oprosti mi gospodaru, ja ti se hajda. Ostaće vrata osvrta. I zato kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da Allah dželle šanu očekuje teubu svojih robova svakog dana i svake noći. Pa kaže, u toku dana Allah pruži ruku svoje milosti. To jeste, Allah pruži garanciju da će prihvatiti teubu ljudi. Pa kaže, gdje su oni koji su griješili u toku noći da se kaju pa da ih primi i da ih oprosti? I gdje su oni, kaže noću, kaže Allah Dželešanu, gdje su oni koji su mi griješili danju pa da traže sad oprosta pa da ih oprosti? I to tako neizmjerično stalno, dokad? Dok se ne rodi sunce sa zapada. Kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha yaqbalu tawbata al-'abdi ma lam yughayyir. Allah prima pokajanje svoga roba sve dok mu ne dođe duša tu. E tad ne. Tad ne. Ako si čekao do tad, nemoj da misliš da će se ta pokajati. Da Islam ono kaže, kada čuješ Isana, pričaš sa njim, pa što brate, pa što sestro, pa što amiđa, pa dajiđa, pa tetka, pa dedo, on kaže, hoću da dođu kam 65. ili 70. pa da se pokaje, pa da ne muđami, pa da kada možda peš dana i dode nahać i umre. Allah kaže, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah prima teubu svoga roba sve dok mu duša ne dođe u ključnu kozu. Dok duša ne dođe u ključnu kozu. To jeste dok ne dođe smrtni čas. Kada će doći smrtni čas? Samo ga Allah zna. Nije uslov starost, nije uslov bolest. Nije uslov snaga, sposobnost, nesposobnost. Pa samo Allah zna i on stane velika smrti kada on hoće, a to je već određeno prije nego što smo se rodili na dunjalu. I zato Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako poziva ashabe i govori o tome. Kako mi to radimo? Kako mi postupamo? Jesmo li mi svesni toga? Da li znamo teret emanet odgovornosti koja je na naša pleća, koja je ta emanet, ta teret koja je na naš rad? Da li smo svesni odgovornosti sežde? Da li smo svesni odgovornosti islama, postupanja, ponašanja, praktikovanja, klonjenja zabranjenog ili nismo ništa od toga, a često slušamo, vidi mašala ima prenovog knjiga, na svakom mjestu toliko je prevedeno, toliko je napisano, toliko je ispričano, toliko je rečeno, toliko se štampa, piše, prevodi, govori, toliko se priča, koliko fajde ima. Inna Allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi-anfusihim. Allah neće promijeniti zajedno od naroda dok se ti ljudi ne promijene svojim dušama. Nemoj da očekuješ promjenu, brate i sestro, niti u svom životu, niti u svojoj porodici. Nemoj da osjećaš, da očekuješ boljitak, odnosno lepotu. Smiraj duševni dok ne promijeniš se ti sam. Dok ne kreneš da se promijeniš. Kako kreneš da se promijeniš? Kaže Allah Dželešanu. Šta je garancija za to tvoje dobro djelo? Šta je garancija za tvoj iman? Kaže Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu: "Inna alladhina amanu wa 'amilu s-salihati sayaj'alu lahum rahmanu wudda." Zaista oni koji budu vjerovali, dakle koji budu vjernici, od ljudi i žena, wa 'amilu s-salihati, a zatim zbog tog imana budu činili dobra djela, sayaj'alu lahum rahmanu wudda. Allah će učiniti volju. Šta će Allah dati? Da će ti ljudi, da će te osobe biti prihvatile među ljudima. Neće biti omraženi, neće biti mrski. Gdje će ti prvo Allah dati mirak u porodicu? Gdje ti je najviši belaj u porodicu? Gdje je najviša muka u porodicu? Gdje ti je najviši rahat u porodicu? Allah kaže, ako budeš vjernik, zaista, nema Allah potrebe, subhanallah, da nama potvrđuje, da nam se kune, a često se kune gospodarski će to u Kur'an Kerimu. I kaže Allah dželle šanuhu: "Innel ladina amanu wa 'amilu s-salihati sayaj'alu lahum rahmanu wudda." Zaista oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, Allah će ih učiniti voljeni. E zato kaže Ahmed ibn Hanbal, rahmetullahi alejhi, "Kanat ma'a Ummu Salih." Njegova žena se zvala Ummu Salih. Živela je sa mnom Ummu Salih 30 godina. Fa ma ihtalafna wa hiya fi al-kalima. Nikada se nisu poriječili sa njom. Braći tu. Najviši problem.
Gdje je problem? A, bravo. Šta je problem znači? Problem odmah sa djecom. Nema rahata. Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi alejhi. Kaže, živeo sam u braku sa Ummu Salih 30 godina. Nikada jedno drugome nismo u braku riječi. Da li je moguće? Da li je moguće 3 mjeseca, 3 dana? Da ne varniči. I znači ono kad varniči u kuću, onda ti to predeseš i na poslu. I u džema, i u komšilu. Ima jedna priča koja je spomenuta. Želim da je kažem kao pouku ili poruku u jednoj od kompanija ili firmi, kaže, bio je direktor koji je jedan dan bio jako nervozan, ljud. Nekoga je vađa ga naljutio, generalni direktor. A on je bio direktor, odnosno zadužen za ovaj resor koji se odnosi za sekretarijat i ne znam, tako nešto. I kaže, on pozove ovoga, svog sad barajnika i onaj koji je trebao da da izveštaj i kaže mu, nije si imače tako obraćao, slušaj ti, imaš 5 minuta da mi doneseš sve to što treba te izveštaje, potvrde. Ovače kaže direktore, ja to zakupljam, ali ne možem to tako brzo, ne interesuj me 5 minuta da si ispred mene, moraš to roditi i stvoriti kad hoćeš. I onda ovaj koji je zadužen za taj resor kaže, svog radniku koji je zadužen za drugi resor, kaže, moraš to da završiš, ulazi kod njega jedan od radnika. Običan radnik, jedan od službenika, koji je inače imao malu djecu u školi, svaki dan izlazio, ona je makar čučke ili pola sata, dosta djece škole da je odredak u kući da se vrati sa autom. I kaže, kad stine do ovog koji se već napunio, kaže mu, samo izvrnu ono, dobije da odrede mu djecu, znači iz respekta ga pita, ali on potrebe pita, svaki dan izlazio. I ovaj onako ljud kaže, kako djecu svaki dan ti izlaziš, ovdje si mi se popio, ti misliš da radiš, da ne radiš, sedi tu, ako izađeš, napusti posao. I čovjek, djeca na ulicu, ne smije da izađe s posla, naljuče, isekira telefone, kaže, zove ovoga, zove onoga, nema, ko će uzme djecu iz škole. I onda jedan od učitelja, vidio djecu tu, pita, onda ga dokući. I usput kupio djetetu neku igračku. I kad je ovaj stigao kući toliko ljud, kaže ono dijete trči kod njega, babo kupio mi učitelj neku igračku. I on kaže, ma kakva igračka, šta me briga, miči mi se za oči. I ono dijete plaćući kaže ide i najđe mačka na put, koja se znala igrat sa njim. I kaže ono kad vidio oči kod njega, on je šutne nogo i ona mačka uzi, prizne, vako. Ko je šutno mačku, pitaj, kaže direktor. Nije dijete, to se samo prenijelo. Prenijelo se da se reflektuje na ovo dijete. Znači, ona nervoza, vidite šta je hujan, šta je netrpeljivost, prenijela se od onog do djeteta i završila na nesim očinu. Zbog čega? Tako i mi. Dođeš u porodicu zbog ovoga i onoga, naljučen, nervozan, nisi smiren u duši, fali ti ovo, fali ti ono, i odmah ta negativna energija se prospe među svima. Jedan insan je sposoban da smiri, ako malo da mu smiraj, da prenese na druge. A jedan je može, ima kulturalne mogućnosti da napravi haos. Tako jeste. Kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, u nekim predajama, kaže Boži poslanik Muhammed alejhi ve sellem, da kada bi sedela stotina vjernika muhmina na jednom mjestu, a među njima bio jedan licemer i da vrata dođe licemer, munafik, znate da bi se oko munafika. I ako nikog ne zna, kako, kaže, duša se prepoznaje, traži istu. I kada bi sedela stotina munafika, a među njima jedan vjernik, kada bi ušao vjernik na vrata, znate da bi se oko vjernika. Prepoznala bi duša. Ako smo vjernici, imat ćemo pozitivnosti i energije, da prenesemo prvo na one naše najbliže, to jest našu porodicu, to jest našu hanu i djecu, ili u svom slučaju drugom hanuma koja je djeznica i porac, da prenese tu energiju, taj pozitivni iman na svog supruga, na svoju djecu. I onda Allah kaže, inna ladine amanu, amiru salihati, seđaru lahum rahman buda, zaista oni koji budu vjerovali i dobra djela činili, Allah će učiniti voljeni. Voljeni. Kaže Allah, Đelešanu,
من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه. Ko bude, kaže Allah, gospodar, ko bude činio dobro. Ko bude činio dobro. Bio on muškarac ili žena. A vjernici su mu'mini. Ko bude činio dobro. Bio on muškarac ili žena. A vjernici su. Pa da još i jedna mu hajata na izme. Da ćemo da prožive lijep život. Da će da ta plažeća lijep život. Svi na svijet danas trebaju za lijepim životom. Ne bogatim životom. Lijep, rahat život. Allah kaže, pa da još i jedna mu hajata. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. I dat ćemo im nagradu na ahiretu mnogo bolju od onoga što su oni zaslužili za rad. Dakle, prva garancija gospodara svih svjetova zbog tvojeg imana i tvojeg dobra jeste lijep život na dunjalu. Najviša sreća na dunjalu, najviši rahatu. A zatim kaže Allah Dželešanu, a kada se sretnu sa Allahom, gospodarom svih svjetova, na ahiretu, kaže Allah, onda će tek dobiti nagradu koja je mnogo bolja i veća od onoga što su oni zaslužili i mnogo veća i bolja od onoga što bi oni zamislili. To je garancija gospodara svih svjetova. Draga braći i sestre, ne bi da duži, možda sam odužio, možda je Beti rekao par minuta, da, minut se mogu pomnožiti. Želim da kažem i da spomenem još jedan događaj, priču, šta se to dešava sa nama kada nismo zahvalni, kada ne giramo, kada smo upogni u prijemu. U jednom događaju, ili slučaju, kaže, čovjek je bio bogat i mučan. Imao je dobru ženu. I kaže, jedan dan dok ona servirala ručak i donijela mnogo različite hrane i jela, kuca neko na vrata. I ona ode na vrata i kaže, siroma, prosija. Kaže, di je li siroma? I ona se vrata onako potrešena, bila dobra žena, čestita, vjernica. I kaže, pitam, ko je prosija? Kaže, prosijak traži nešto malo da mu se udjeli, da mu dam nešto. Kaže, 10 različitih vrsta jela servira. Kaže, ne. Otvira. Da je pio za radio bi, radio bi. Staraj, od kuće. Onako drsko, pa negira Allah. Prva stvar bi negacije, prva stvar okulosti, opolosti. I kaže, ona kao gleda, šta ima u svim rukama? Žao i tješno i kaže, nema ništa. Nema ništa. I čovjek odi onako. Prolazi vrijeme. Poruka ove, danas je ovako, Allah zna kako je sutra. Iskušenja dolazi. Gubi čovjek i metra. Propada biznis. Dućan za dućan se zatvara. Kako što ima? Postaje siromašan. Postaje siromašan, se glada. Ne može ženu da izdrža. Kaže, ženo, idi svojima, ja ne mogu da radite za ovaj. Kad Allah hoće dunjalu da prevede na glavu. I kaže, raspusti. Prođe vrijeme na sudare. Zaprosi je neki čovjek, ali dobar vjernik, dobar insan, isto i mučan. Eto, htjelo je. Kako kažu, htjelo je. Bogat ovaj prvi, bogat ovaj drugi. Međutim, ona je otalakio zbog, dao je razlog zbog siromaštva. I kaže, jedan dan dok ona se servirala nas, isto ovom svom čovjeku, sa mužu, suprugu, isto mnogo hrane, i kaže, razit mi jela, neko kuca na vrata. Ona ode na vrata i kaže, vrati se, kaže, sirom. Kaže, ovaj nije sad suprug. Sve ovo hrane što ima se pokupi daj. Sve što si stavio na sto, za sosu, daj. A kaže, ne treba mu toliko, malo. Samo malo. Kaže, sve hrane. I ona kaže, pokupi hrane to što mu je trebalo, što mu nije trebalo. I ode se. A zatim se vrati skrhana i uplakana. I pitao, što plačeš? Jel ti žao to što si podijedila? Da mi te Allah, zar ti je žao to malo hrane, a to kada mi Allah hladu da ćeo kada mi. Nemoj da me pitaš. Kaže, što plačeš? Kaže, znaš ti ko je bio prosija, ko je bio pred vratima? Kaže, ne znam, kaže, moj prvi čovjek. Kaže, on se osmehne i pita je, a znaš li ko sam ja? Ona kaže, ti si moj čovjek sad,
kaže, ja sam onaj prvi prosjak. Ko si ti, kaže, ja sam onaj prvi prosjak. Onaj nije zasluživo da ima to, niti tu takvu čestitu ženu, niti metak, jel da ćeš ono par dana, dunjaloški, zamijeni mesta. I zato jedan od islamskih učenjaka je govorio, moleći Allaha Đelešanu, Allahu naš, nemoj nas zamijeni drugim ljudima. Jer Allah kaže, ako vi nećete da verujete, doći oni koji hoće. Doći Nemci, doći Francuzi, Englezi, Švajcarci, Belgijanci, primat će islam i oni će nositi bajrak islama, a vi ne zaslužujete. Ovaj šejh je plakao s tim razlogom govoreći, Allahu moj, nemoj nas zamijeni drugima. Zašto? Znači da mi nismo dobri ako nas zamijeniš. I znači da ćemo zaslužiti tvoju kaznu ako nas zamijeniš. Zato smo mi najpozvaniji i najpreći da ponesemo taj bajrak islama, odnosno da čuvamo, ako budemo iskreni, Allah će nam dat bereketa u našim porodicama, Allah će dat bereketa u našim džematima, Allah će nam dat snagu da zaista izađemo na površinu. Ne nekako svoj vrijeme u džematima živimo kao da smo bez vazduha i onda malo se podignemo i zakačimo malo vazduha, pa onda opet onako trvi gušice, pa opet udati, nego da zaista džemati procvetaju, a procvetat će i krenut će se naprijed ako budemo iskreni i potrudimo sve. I svako od nas, svako jedan drugoga, odnosno uzajamno se čuvamo, moleći Allaha Đelešanu za nas međusobno, da uputi svako ono koji je ovdje učvrsti, a da su našu braću i sestre koji su vani, da ih dovede. Da tako radimo. Ne da kažemo, slušaj, ovaj u džematu je suvišan, ovoga bi trebalo isterat. I tako ljudi često postoje da Allah sačuva. Nego ako nešto fali, kada Allah učvrsti ga, popravi ga. Može ovako treba raditi, ovako treba razmišljati, to je dužnost i za sestre, to je dužnost za nas, to je dužnost za imama, to je dužnost za svakog od vas, niko nije bez odgovornosti, svako je sa imamom. Kako je Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem radio? Kako je Boži poslanik Ali sam pozivio? Kako je vezir muku da treba preživao se ljudi? Ja išla radijallahu anhu radaha kad ga je pitala Boži poslanik, znala da ga pita, odnosno žena da sazna, Boži poslanik će koji ti je najteži dan u životu. Šta ga pita? I onda ostane i zamisli se i sve ono što je prošlo. Kaže, Ajša, doživio sam od tvog naroda mnoge neugodnosti, neprijatnosti, muke. A najteži mi je dan taj žalost. Kada ću poslao ljude da se spase džehennemske vatre, oni su ga kamenovali, protjerali, ponizili su. Ponizili su sebe, ali su veliku muku i jaku zadan Boži poslanik. Međutim, kako je Boži poslanik uveć sa ova vladenica? Ovo pričam jednostavno s one strane kako treba da imamo snage da jedan drugom oprostimo, odnosno da gledamo koliko ima hajru svakom od nas. Kaže Boži poslanik sa ova vladenica, sada kod svih drugi neprijatelja koje je imao, jedan od tih žestoki neprijatelja, Halid ibn Velid. Halid ibn Velid, poznat kao komandant, muslimanske vojske, osvajač i tako dalje, tam danas izučavaju na vojnim univerzitetima, rejse, kako fakultetima, kako je uspio, kako je vodio vojske, kako je uspio tako da nikad ne bude, nikad nije bio poražen. Čak i kad se vodi protiv vojnog poslanika, sada dva dva jedinca. I kaže se, toliko je muka za to muslimanima, da je Boži poslanik Alejhi Selam na Uhudu gotovo život izgubio, dakle gotovo bio umjen zbog Halid ibn Velid. Kada je prošao srednicu sređaj i nije kada ostavio priliku niti šansu da nije pojel vojsku na poslanju. Međutim, dan za dan, Allah čini ono što on hoće i određuje muslimani jačaju rušiti slabe. Dolaze muslimani na Hudejku, dakle došlo do ove umru, mušnici nisu dali. Halid je izveo omladinu, dakle vojnike, konjanike, žene krvi, da napadu bolje poslanike muslimane koji su došli dame da obiđu Kjavu. Ali nije našao priliku. Boži poslanike kažu tak, možda neki kažu prvi put klanjao namanski strah, salatul hauf, kada jedna grupa klanja druga čuva. Pa onda kada se mijenje u toku namaza, dakle napora, jako napora namaz, ali da bi se zaštitio život. I Halid ibn Velid, kružeći sa konjicom oko njih, kaže ovaj čovjek mi nije dozvolio, dakle nemam ja prostor još da njega dohvatim. I propade mu šansa na Hudejbi, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem potpiše ugovor da će se do godine vratiti na umru. I to je bio ugovor.
i dolazi Boži poslanica o sve godine. Halid razmišlja. Kaže, mi propadamo. Krug oko nas je steže. Ne možemo rahat više ni ka Šamu, za trgovinu ka Siriji, da pregori o Ramu i Ramu danas u Palestini, niti možemo ka Jemenu, niti sve nam je zatvoreno. I razmišlja Halid da teži carsko kolo. Dalje, gospodje, treba, kaže, odseliti od nas. I onda, kaže, da idem u Abesiniju, a Neđašija primi islam, prihvatio muslimane. Neđašija, radi Allahu anhu, kaže, posto sebi ni Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Nemam putanje. Kaže, da idem u Bizantiju, kod Bizanta, kod Herakla. Kaže, on je kršćan, stranac. Da idem kod Jevreja, da idem kod Kresijanaca, kut od svog naroda. Razmišlja Halid, ali sprema se uporno da beže. I kaže, dan za dan, mjesec po mjesec, dođe druga godina kad dolazi Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa muslimanima da obavi umru. Sad ne smije tiri, odbi se drugo. I kaže, Halid ini veli, napusti me. Napusti me, ne može da gleda muslimane od izmržnje prema poslaniku i njima, nego ode u pustinu. Ode van u pustinu, da žeta štir dana pustinjom, samo da ne gleda muslimane. I Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem četiri dana da te poradio u Mekki, obavio umru i onda šeta neko mi gleda na kuću želeo se Mekke Resul sallallahu alejhi ve sellem i kaže među muslimanima kod Božijeg poslanika je bio Velid ibn Velid Halidov brat, rođeni brat koji se zvao Velid, dakle ime po otcu. I pita ga Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Velid, šta je sa Halidom? Pita ga. Da te ne pita što nam se Halid sad ne ispriječi na put, zato što smo jaki. Nekaj, pogleda Halid koliko smo jaki. Dođe vatkati njega da slomimo. Imao to pravo Boži poslanik da kaže. Dođe vatkati njega da bacimo na koljena. Ali kaže Boži poslanik, šta je s Halidom oveli? Brat Halidom se okrene i kaže Boži poslanik, pazi za brata. Mi danas okrenemo jedan drugom pa kažemo ti iz nikakvog muslima, ti si čast, ti ćeš u džehennem. Ne uzmi. Ovo što kažem, Allah, put mi tebi, meni, mene, pa tebe. Prvo počneš od sebe. Kaže, veli, kaže, inša Allah, Boži poslaniće, Allah će ga dovesti. A ko Bog da Allah će ga dovesti? Kao vjernika. I kaže Boži poslanić, pazite što kaže Boži poslanić. Kaže, Rasul sallallahu alejhi ve sellem, e mislu, ili mislu mu ječheru islam, zar može čovjeka ohalit da ne vjera islam? Pa zastane Boži poslanik alejhi selam i kaže Boži poslanik alejhi selam, kamo sreće da onu svoju snagu, onu svoju energiju, ono svoje znanje upotrijebi u službi islama. Kjane hajiren lehu, veliki bi hajiren. Kad mušli, čafir, gotovo ubio Boži poslanik, kaže Boži poslanik, kako sreće da je on krenuo putem islama veliki i hajir stekao. Želim u Boži poslanik, ali je sam hajir. Hajir. I kaže, radi, radi Allah manu wa ta'ala, sedne i traži, odnosno krene Mekom, traži Halid. Ne nađe. Pita gdje, kaže, zašto Halid, nije u Mekom. I sedi napiše pismo svom bratu. Kaže, Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha gospodara svih svjetova. Dakle, Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivo, sve milostivo. Halide, piše ti ovo pismo, pozivam te u islam. Želeći da se spasiš od džehennama i propasti. Halide, Boži poslanik je pitao za tebe. Ko je pitao? Boži poslanik. Kad je stilo pismo do Halida, kaže Halid, sete, iz one mržnje, ako nekom pošalješ poruku, iz te mržnje koje je imao u prsima preko Halida, ona je splahnula da ne kaže na mjesto. I kaže Boži poslanik, kamo sreće Halide da si stao u službu islamu, veliki bi hajir stekao. Halide, kaže Boži poslanik, ta tvoja pamet, zato nije dovela ispravu.
Boži poslanik nam spominje vrijednosti, ono što halal jeste, ono što može, ono što zaista jeste, kaže pamet, snaga, istina, sposobnost. Kako sreće da si to upotrebio dobro, pa da stekneš veliko dobro od Allaha gospodara svih svjetova. I kada stigne poruka do Halida, Halid sedne i razmišlja. Nema više rahatluka. Više duša nije smirena kao što nije bila ni ranije u kufru, a sad traži izlaz. I kaže, usnijem jednu noć, kaže Halid mi veli, radi Allah man kvardavu, kaže, jednu noć usnijem sad, kako stojim u pustinu, na ovu ručinu, zemlja koja u kojoj nema ni vode, ni hrane, muka, i kaže, osjetim skopu. I usnijem kako iz te pustinje iskorači i uđem u zelenu oazu. Uđem u zemlju koja je puna izvora, rijeka, bašća, ljepote. I kada se probudim, kažem, Halide, ovaj šaret mi je ovdje. Halide, ovo ti šaret, ovaj sad nije, nemoj da ga propustiš, sanjaš nešto. Kao propustu, Halide se glumi između snaga i nebesa i sanja kako je sad trenutno u pustinu. I onda kako iskorači u zelenu oazu, odnosno u bašću koja je rahatluk i smiraj. I razmišlja Halid, kaže, hoću da idem kod Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Hoću da idem da pričam makar sa njim, da vidim što on hoće, što će da mi ponudi. I onda krene neko. I sretne Suhejla, jednog od mušnika, koji je bio veliki neprijatelj Božijeg poslanika. I kaže, ovo Suhejla, kakva je naša stanja? Zar ne vidiš šta je sa nama? Zašto ne pričamo s Božijeg poslanika? Zašto ne pričamo s Muhammedom? Kaže, ne. Tako mi je Allah, zakon je se Suhejla, kaže mi, svi otiši Muhammedu, ja ne. I on smo uključili se. Ali vidi da kod njega nema, hajran ti bereko. Sretne drugo, isto motu. Onda sretne Osmana bin Talhu, radi Allah od Mordalu, i pita ga, kaže, o Osmane, vidi šta je sa nama? Kaže, vidi. Kaže, šta je sa nama? Kaže, mi smo kao lisica u jamu. Samo treba da nam neko raste malo vode, da se udavimo i izađemo, da hoću da su. Znači, odnosno daje svoj primjer Mekke i mušrika i sad situacija možda je Boži poslanik i muslimani. Kaže, pa šta nam je činen? A znam da su njegovi tako ovdje skinuli u bitci na Bedru kanal. Kaže, treba mi su nam. Da pričamo se. Makar da pričamo se. I kaže, Osman i Zalba, sretit ćemo se kod mesta iza mene. Kaže mu Halid, čekaj me kod tog mesta, a dok ti prvi dođe čekaj na koja prvi dođe čekaj. Sretnemo se pred zoru, pred sama, da ne znaju ušnici da ide. Jedno. Dobro, još oni dvojica, prvaci Mekelija, kaže kad tam sretnu Amr ibn Jasa, koji je bio veliki diplomata i čovjek koji je bio također od prvaka Mekelija, i sretnu njega i pita, i on česte poslije ovako rada. Sad oni nisu zadovoljni ni ti radi da mu kažu da su pošli. Kaže, gdje ste pošli? Kaže, ja sam pošao i sam pošao, gdje ste pošli? Kaže, ali onda pravo mi kaže, mi smo pošli Muhammedu. Ti kako hoćeš? Mi smo pošli Muhammedu jer vidiš šta je sam. I šta je sa našom situacijom. I vjerovo, i ne vjerovo, i sve ono što se dešavalo. Kaže, Amr i ja sam pošao. Nego nismo onda im kaže, jer Bog smo ubiti. Kaže, i onda se svi prvi smo ubili. Kad se stigli kod Medine i ušli u Medinu, veli bin Valid, dakle Halid od brat, dolazi kod Halide i kaže, Boži poslanik je čuo za vas i jedva čeka da mu dođe. Ne kaže sad, neka čekaj 15 dana van Medine, pa da razmisli da ih primi, neka mi razmisli što su činili, a činili su velika zla, nego kaže, veli, pohitaj Halide, Boži poslanik se obradovao svom dolazu. I kaže, Halid ti mi velite da obukao sam lijepo dijelo, to što sam imao najljepše. Čistu lijepu košu, poslije tog puta, da dođe Božijem poslaniku sela Laksa. Kaže, kada sam izbio, odnosno došao pred poslanikom, kaže, rekao mi je, nasmijao mi se. Osne, radosni, neko odeš u gosti, možda si došao treba, možda oparirao nešto drugo, on kaže, hajde, buju malo, pola na pola. Na završni si odmah vidiš da, kaže, ja samo došao, ne mogu ni kamo da popijem. Boži poslanik sada sem se nasmije i kaže, Halide, dobro nam došao.
Kaže, zakasnio si nam, odavno te čeka. Odavno te čeka, Olavi. Tvoja pamet, tvoja razum, tvoja sposobnost. Zar neko kao ti može da ne kresla? Na mitu dješka nisa. Subhanallah. I kaže, hatim i velik, izgovorit će hade, a što da je najedno Allah, što da Muhammed Rasulullah, i kaže, boli su sami. Pazite, muslimani, mi se od toga muslimani, radimo, pratimo. Šta je bolelo Halida? Kaže, Boži poslaniče, moli Allaha da mi oprosti sve ono što sam učinio u islamu. One grijehe, posebno u borbi protiv muslimana, odnosno u borbi protiv djeca. Šta mu kaže Boži poslaniče? Kaže, Boži poslaniče, ko Halida? Kada primiš islam, ono što je prije islam, sve to poništi. To je poraženo i gotovo. Znači, kaže, garanciju da istina, hak, ali nije mira, kaže, voli Allaha da me oprosti. Dakle, ne ostaje na tome, već kaže, moli Allaha da me oprosti. I kaže, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allahu moj, oprosti Halidu sve ono što je činio prije islama u borbi protiv islama. I to je što je bio Halid. Poruka ove priče, odnosno događaja, jeste da mi imamo mnogo naše braće koji su vani, a koji mnogo vrijede. Šta je govorio poslanik za Halida? Kada bi nam došao, počastili bi ga. Uakadamna mu ala ljudi. I dali bi mu prednost na mnogim ljudima. Koliko ima onih koji imaju prednost na mnogim ljudima, a koji nisu tu, a možemo da uberemo to dobro, taj kod, taj jedan, dobra, samo malo da poradimo se. Ali da vide govorim u nama prije. Da vidi u nama, dakle, da je nešto privlači, toplota, toplota i slanja, ako ti živiš tako, ako tako se osjećaš, znaš da čovjek dolazi tom svetlu i tom ruru, kao što smo spomenuli u ovom džematu. Ja sam uvijek ne ponavljam ove desove svaku noć, kao ovaj jedan događaj koji se desio sa mladićem u Americi, u džami, u Brooklynu, ulazi Amerikanac, Latinoamerikanac, ali Amerikanac, dakle, dolazi u džami, kaže onako, grupa muslimana, sedi, on kaže, kako se ulazi u vašu vjeru, kako se ulazi u vašu vjeru, kaže šta ćete u vašu vjeru, šta će dovoljno nama, kaže moj da me pitaš kako će da bude muslima, kaže moj prvo se trebaš u kupat očistit, pa onda doć, kaže on sam izad jednog nakon nekoliko minuta, kaže u kupo se, šta treba da bude muslima, kaže govori šehadet, potvrdi da je sam Allah Bog, da je Muhammed poslani i da je Isa poslani, pošto si ti bio hrišćan, dakle da potvrdiš da Isa nema nikakva božanska svojstva, on je samo čovjek poslani. Kaže šta da je da je Allah veška u Muhammed Rasulullah, veška da ne izva Rasulullah. Kaže šta treba sad da radim? Kaže taj naš namaz. Kaže hajde podučite me namazu. I kaže podučili smo godima prvi namaz je kladio sam. I kaže taj dan je kladio svih 5 vakata, odnosno to što je bilo sve nam u džami. I mnogo je kladio na namazu, na sečti. I kaže mnogo je voda da bude na sečti. I moli Allah da će da šar dom oprosti. I kaže jedan Arab upriđa te braće muslimana i sede pored njega i kaže brate, kad sedem sa tobom nekako mi lijepo, tek tri misla, on treba od njih da uči, kaže lijepo mi nekako toplino sedim kod tebe, kaže on, i šta te dovelo nama, kaže ja dugo godina tražim hak istinu, dugo godina istražujem i ispitujem gdje je hak istina, i kaže čitao sam o svim vjerama, od kršćanstva, jevrejstva, budizma, neize, ovih hinduizma i tamo svih vjera i o islamu, i kaže nisam mogao da se odlučim. I onda sam uporno molio Allaha Đelešanu, odnosno jednog jedinog Boga, uputi me tebi, uputi me na pravi. To sam, kažem, bio ustrajan u toj dobi. I sinoć sam, odnosno, prije nego što mi je došao usnio, u snu, usnio Isa Aleksa. Ne Muhammeda, Isa Aleksa. Dakle, poslanika, u čijoj je on vjeri navodno bio, ono što je iskrivljen od nje. I kaže, dođe mi čovjek posebne nepotrebe u san. I kaže mi, ja ga pitam, ko si ti kad ja sam Isa ali Isala? Allahu poslani. I kaže mi prskom na mene, kun Muhammedinja, budi sredbenik Muhammedinja. I kad je uskao, on je vidio taj san nije običan, a to nije samo nakon san, hajde, svašta sam ovo sanje. Jer je goreo dugo vremena da nađe hak istinu. I kaže, kada mu Isa dolazi kao poslanik prije Muhammed ali Isala, i kaže mu, budi sredbenik Muhammeda, kaže, ustane i dođe u džaviju i kaže, kako da bude musliman? I kažu ovi Arabi, ova braća, kažu, tri dana je sa nama bio, nije se odvajao od nas. Na svakom namazu bi u džaviju. Na sežbi je dugo stavio u platu. Kaže, treći dan na akšam namazu,
Ostoje na sešti, duk. Imali usto sa sešti, završili sedenje, mi smo mislili da je zaspod umora, jer veliki šider i čup je dao svom tijelu. I kaže onda, kad smo predali selam, zovnuli smo ga, pozvali smo ga imenom, kaže on nije odgovarao. Onda je jedan od nas dotako, pao je mrtav, preselio je na sešti nakon tri dana. Nakon tri dana islam. A Boži poslanik vam sada odlao sam kaže, u kakvom halu preseliš, tako ćeš ustati pred ovakvom ljudima. U kakvim mislima umreš, tako ćeš biti proživjen, Allah mu daš. Tri dana muslima, Allah mu da preseli se. Mi muslimani, drugi, naši dedovi, pradedovi, čukute, 500 godina muslimani. Ko umre tim, ko umre u nazičenju, u grijehu, u tuđem hakku, ko umre na sebi, onaj bije se. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم قولي ما مريج قولي ما الله قولي بني سراس مولي كنا الله قصدي لاتو شو الله نبصدي لاتو شو الله تراشتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هلالي تاكو سمو تاكو سمو يوجيب لك أكو نيش من دائما أبا يجيب قولي ما الله نشانه لاتنشا يقصدي لغورة مصاب نستيرا نغراني لنبشو نغرادو i nagradila dženetom na Dunjaluku i Ahiretu. Jer je dženet na Dunjaluku ono o čemu je došao našem Musafiru pričao, a dženet na Ahiretu je rezultat toga u Dunjaluku. Molim Allah, da ćemo da svi nagradi. Ovo je bilo kratko i mi smo ljuti, ovaj, sad moramo prekinuti i završiti da sam vam svi nagradi. Salamu alaikum. Allahu akbar, Allahu akbar. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله